Dva gola za dva boda srpskih predstavnika u Ligi Evrope. Fudbaleri Crvene zvezde i Partizana su u prvim mečevima grupne faze protiv Bate Borisova, odnosno Young Boysa, igrali nerešeno 1-1. Crvenobeli su pred punim tribinama stadiona Rajko Mitić poveli protiv beloruskog tima u 54. minutu. Sjajnu akciju golom je završio Nemanja Radonjić. Izgledalo je tada da će Crveno-Beli stići do trijumfa, ali Signjević 18 minuta pre kraja izjednačio rezultat. Svaki bod je dragocen, ima još dosta utakmica da se igra. Zaista stvarno izuzetno jedna dobra ekipa, prava ekipa, takmičarska ekipa. Nemaju oni tu nekih, kažem, i u najavi svega ovoga, to dosta igrači igraju zajedno, tačno se videlo. Odmah su došli do promene jednog sistema, uigrani su, znaju i jednostavno čekali su jednu šansu. U drugom meču H grupe Arsenal je savladao Keln sa 3-1. U drugom kolu koje je na programu 28. septembra, Crveno-Beli igraju Nemačkoj protiv Kelna. Fudbaleri Partizana sa gostovanja u Švajcarskoj vraćaju se sa važnim bodom. Crno-Beli su poveli u 11. minutu. Marko Janković se sjajno snašao pred golom Young Boysa. Samo dva minuta kasnije, Fašnacht je iskoristio nepažnju odbrane našeg tima i postavio ispostavit će se konačan rezultat. U drugom poluvremenu ove ekipe propustile su nekoliko izglednih prilika. U drugom kolu B grupe Partizan pred praznim tribinama dočekuje tim Dinama iz Kijeva, koji je sinoć bio bolji od albanskog Skenderbega sa 3-1. Košarkaši Srbije igraju u polufinalu evropskog šampionata, protivnik je selekcija Rusije. Tim Aleksandra Đorđevića je pre dve nedelje poražen u grupnoj fazi od večerašnjeg rivala, ali je posle tog meča podigao nivo igre. Na putu ka završnici evropskog prvenstva, Srbija je eliminisala Mađarsku i Italiju, Rusi su bili bolji od Hrvatske i Grčke. Igrali smo sa njima u grupi, sigurno ćemo izgledati znatno bolje, ja sam ubeđen u to, prvenstveno zbog našeg srpskog inata koji će sigurno proraditi u petak i sigurno ćemo ostaviti srce na terenu kao i danas. I to je ono što svi mogu da očekuju od nas, nadamo se dobrom rezultatu. Pa mislim da je uspjeh za svaku reprezentaciju što se nalazi u polufinalu i mislim da sad treba da se skoncentrišemo i spremamo za tu sljedeću utakmicu koja je najvažnija. Utakmica Srbija-Rusija igra se od 20:30 u Istanbulu, a direktan prenos je na prvom programu RTS-a. Prvi finalista evropskog prvenstva je reprezentacija Slovenije, koja je potpuno zasluženo eliminisala branioca titule selekciju Španije sa 92-72. U polufinalu svetske grupe Davis Kupa teniseri Srbije igraju sa Francuskom. U prvom meču od 13:00 na teren će Dušan Lajović i Luka Puji. U drugom meču dana najavljeni su Laslo Đere i Jovi-Fred Tsonga. Sve mečeve iz Lila Radio Televizija Srbije direktno će prenositi. U drugom polufinalu sastaju se Belgija i Australija.